I zaista kritika mladićima s bradom, što se malo druže s Kur'anom na ovim prostorima. To je manet krupan koji nam je dat, da možemo oživjeti Allahov govor, da naša vanjština bude, da odiše unutrina naša tim što je vanjština. Pa kad uzmemo govor stvoritele Subhane, pa ga budemo učili sahat dva, da onaj ko je kraj nas osjeti da mi nismo biće kao što je on. Da kod nas ima nešto što on ne ima. A da bi to imali, moramo godinama biti u skorbi. I uvijek do smrti. Ko osjeti slast Kur'ana, može da ga lako ostavi. Levala. Zato su smatrali najvećim grijom ako čovjek svjesno i bez razloga udaljuje se od Kur'ana što je bio sa njim. Da je uzrok masije i grijeh. I da je spriječen neki, znači hirman, da je čovjeku spriječeno da bude uz Kur'an zbog grijeha koji nosi sa sobom. I onaj koji je uz Kur'an često, Allah ga sačuva od grijeha veći. Zato poziv svima nama da nešto je Ramazan tu, nego inače da stavimo sebi za obavezu, da se družimo sa Kur'anom. Da budemo jutrom, kako kaže Želešenu, wa Kur'an al-Fajri, sa Kur'anom da se budimo, ja Rabbi. Da ne bježimo iz mjesecida posle sabahskog namaza, ja Rabbi, se malati u lardu postane. Jadni vakat i gaflat koji je zahvatio mase. Da u ljetnom periodu, kad je tako prijatno i dugačko jutro i bereket s njim, da sebi ljudi uskrate bježujući od jutra u postelju. I na takav način gube vrijednost buđenja na jutru i ljepote i nagradu koju Dželešenu pripremio robu, koji oživljava Kur'an jutrom. I zato obaveza okupljanja gdje god smo, sam sa Kur'anom počni. Budi ti primjer imamu koji bježi iz džamije posle sabaha. Uči Kur'an, iskreno Allaha radi. Pozivaj drugog u halku da sjedne da uči s tobom. Oživi taj moment sunneta. Imaćeš nagradu i ti ja posle smrti, inša. Jer smo živjeli nešto što je Allah voli. Ostavili da budemo od onih koji veličaju Allaha jutrom i uči je govor stvoritelja subhanahu wa ta'ala. Jer Kur'an moramo vratiti da budu da ga živi uči, a ne mrtvima od ljudi. Da ne budu oni koji ga predstavljaju neispravno i uče kad neko umre u većem broju s Kur'anom od nas koji znamo šta je Kur'an i šta je sunnet. Da mi učimo uvijek Kur'an, zasjenimo njih, pa da oni postanu postiđeni zbog našeg druženja sa Kur'anom uvijek, a oni se druže kad je interesi mrtvi, pa da shvate težinu svojih novotarija koje su veli.